Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz kemije. Naša današnja tema je adicijski i kondenzacijski polimeri, a ja sam Francis Novosel. U današnjoj lekciji upoznat ćemo se sa sljedećim pojmovima: adicijski polimeri, polieten, polipropen, polivinil klorid, kondenzacijski polimeri, PET, polijester, poliamid. Za praćenje lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje, računalo, udžbenik i zbirku zadataka te čitač QR koda. Prema potrebi zaustavite video uradak, zabilježite sve bitne informacije, napravite sve planirane aktivnosti, a zatim nastavite pratiti video sadržaj. U praćenju lekcije pomoći će vam i sljedeći simboli. Zaustavite video lekciju i razmislite. Pratite poveznicu, zaustavite video lekciju i zapišite, skenirajte QR kod i pretražite mrežne stranice. Najprije ponovimo. U koju skupinu organskih spojeva ubrajamo alkene? Alkene ubrajamo u nezasićene ugljikovodike. Koja je karakteristična funkcijska skupina alkena? Karakteristična funkcijska skupina alkena je dvostruka veza. Koja je vrsta kemijske reakcije karakteristična za alkene? Za alkene su karakteristične reakcije adicije. Što su to polimeri? Polimeri su makromolekule nastale povezivanjem velikog broja malih molekula, monomera. Adicijski polimeri nastaju reakcijom adicije, povezivanjem istovrsnih molekula alkena kao monomera. Reakcija je lančana i svaka se nova molekula monomera adira na kraj rastućeg lanca. Nastaju homopolimeri, molekule čiji su lanci građeni od istovrsnih molekula monomera. U prikazu je slovom A označena molekula monomera. Adicijski polimeri su najpoznatiji polimeri u svakodnevnom životu zbog masovne proizvodnje i upotrebe. Adicijskom se polimerizacijom etena uz katalizator dobiva polieten ili polietilen, čija je oznaka PE, kao što je prikazano na slici. Polieten, koji nastaje pri povišenom tlaku i temperaturi, oko 1000 bara i 200 stupnjeva Celzijevih, razgranane je strukture i male gustoće, mekan i savitljiv. Poznat je pod kraticom LDPE ili polieten male gustoće, a služi za izradu vrećica, folija, boca i sl. Pri niskom tlaku i temperaturi, oko 70 bara 60 do 70 stupnjeva Celzijevih, u prisutnosti posebnih katalizatora nastaje polieten visoke gustoće s linarnim polimernim lancima izražene kristalaste strukture, HDPE, koji između ostalim služi za izradu vodovodnih cijevi. Pokus i ispitivanje mehaničkih svojstava polietena možete izvesti kod kuće ili pogledati na sljedećoj poveznici, odnosno očitati QR kod. Nakon što pogledate pokus, odgovorite na zadana pitanja u svoje bilježnice. Polipropen ili polipropilen oznake PP po svojstvima je sličan polietenu, samo što ima više talište, zbog čega se koristi za izradu predmeta koje treba zagrijavati ili prati na povišenoj temperaturi. Nastajanje polipropena prikazuje sljedeća slika. Na slici vidimo da je temeljna ponavljajuća jedinica CH2, CH, CH3. Polipropen ima široku uporabu u svakodnevnom životu. Od njega su napravljeni plastični predmeti za kućanstvo, dijelovi automobila, tepisi i igračke, odjeća i obuća te kirurške maske. Polimerizacijom kloretena, odnosno vinil klorida, nastaje polivinil klorid, PVC. Polivinil klorid zagrijavanjem najprije omekša, a zatim se raspada, zapali i gori.
PVC ima široku upotrebu u građevinarstvu, za izradu prozorskih okvira, vrata, roleta, podnih i zidnih obloga, u elektroindustriji, za izolaciju električnih kabela, te u proizvodnji ambalažnih folija, boca i posuda. Očitajte QR kod ili slijedite poveznicu te pogledajte pokus ispitivanja svojstava polivinil klorida. Nakon što odgledate pokus, u vaše bilježnice zapišite zapažanja i odgovorite na zadana pitanja. Veliki broj jednostavnih molekula s nezasićenom dvostrukom vezom ugljik-ugljik može se polimerizirati. U sljedećoj tablici prikazani su polimeri od posebne važnosti. Na temelju njihovih strukturnih formula možemo zaključiti da se radi o derivatima etena. Razmislite i odgovorite. Dijelovi strukture molekula polietena i polivinil klorida prikazani su s pomoću veznih crtica. Precrtaj strukture dijelova polimera u bilježnicu i označi novonastale jednostruke veze ugljik-ugljik u obama polimerima. Na analogan način prikaži dio strukture molekula polimera građenih od ostalih monomera navedenih u tablici 1 na prethodnom slajdu. U svakoj strukturi označi mer. Polimere prikaži sažetim formulama. Što je slično u strukturi molekula ovih polimera? Dva su tipa kondenzacijskih polimera. Homopolimeri, čije molekule sadrže samo jednu vrstu molekula monomera. Takvi polimeri nastaju ako molekule monomera u strukturi sadrže najmanje dvije funkcijske skupine koje mogu međusobno reagirati. Druga vrsta kondenzacijskih polimera su kopolimeri. Oni nastaju kondenzacijskom reakcijom ako u reakciji sudjeluju dva različita monomera uz izdvajanje neke male molekule, najčešće vode. Polietilen glikol je kondenzacijski polimer koji pripada skupini homopolimera. Povezivanjem dviju molekula etan 1,2 diola, odnosno etilen glikola, nastaje dimer uz izdvajanje molekule vode, kao što vidimo na slici. Polimerizacija se može nastaviti s obiju strana nastalog dimera, te u konačnici nastaje polietilen glikol. Polietilen glikol je polimer koji ima veliku uporabu u medicini i biologiji, a u svakidašnjem ga životu susrećemo u kremama, pastama za zube, sredstvima za podmazivanje i drugdje. Polietilen glikol rabi se i kao laksativ u liječenju kronične konstipacije. Polijesteri su kondenzacijski polimeri nastali kondenzacijskom reakcijom u kojoj sudjeluju dva različita monomera, dakle kopolimeri. Polijesteri nastaju reakcijom esterifikacije između alkohola koji sadržavaju dvije hidroksilne skupine, alkohola diola i dikarboksilnih kiselina. Najpoznatiji polijester je PET, a njegovo ime je polietilen tereftalat. Alkohol koji sudjeluje u nastajanju polietilen tereftalata je etilen glikol, a kiselina tereftalna kiselina, odnosno benzen 1,4 dikarboksilna kiselina. Polimer nastao ovakvom polimerizacijom je linearan jer molekula monomera u strukturi sadržava po dvije funkcijske skupine. U rastaljenom obliku PET se ne raspada, već se može izvlačiti u tanke čvrste niti od kojih se mogu dobiti materijali za izradu odjeće, zavjesa, jedara, užadi i sl. Za neke od takvih materijala, poput terilena, diolena i dakrona, u svakodnevnom se životu često rabi izraz sintetika.
Najpoznatija primjena PET-a jest izrada plastičnih boca koje se skupljaju zasebno i recikliraju. Poliamidi su kao i polijesteri kopolimeri. Nastaju povezivanjem karboksilnih dikiselina i diamina kao monomernih jedinica. U poliamidima su molekule monomera povezane amidnim vezama. Najpoznatiji poliamidni polimeri pripadaju skupini najlona, od kojih ćemo upoznati najlon 6,6. Najlon 6,6 nastaje kondenzacijom heksanske dikiseline, poznatije pod imenom adipinska kiselina, i 1,6 heksandiamina. Brojčane oznake uz ime pojedinog najlona označuju broj atoma ugljika u molekulama monomera, pa broj 6,6 označuje da oba monomera imaju po 6 ugljikovih atoma. Najlon je dizajnerski polimer, posebno osmišljen i pripravljen kao zamjena za skupocjenu svilu. Znanstvenik zaslužan za otkriće najlona je Wallis Carothers. Najlonska se vlakna odlikuju izrazitom jakošću i čvrstoćom, jer se poliamidni lanci, poput polipeptidnih lanaca, povezuju snažnim vodikovim vezama. Otkriće najlona označuje novo razdoblje u tehnologiji vlakana i tkanina, te mu je upotreba i danas vrlo raširena. Pretražite mrežne stranice o otkriću najlona. Kevlar je poliamidni polimer dobiven kondenzacijom tereftalne kiseline i 1,4 benzendiamina. Odlikuje se puno većom čvrstoćom od najlona 6,6. Čvrstoća kevlara posljedica je njegove građe. Linearne molekule slažu se paralelno i međusobno povezuju mnoštvom vodikovih veza, dajući lističaste strukture koje se slažu u vlakna iznimne čvrstoće. Kevlar se koristi u proizvodnji dijelova zrakoplova, svemirskih raketa i satelita, bolida Formule 1 te zaštitnih prsluka. Isprepletene niti kevlara uporabljuju se za izradu užadi, čija je čvrstoća poput užadi od čelika. Poliamidni polimer može biti i homopolimer. Takvom polimerizacijom 6-aminoheksanske kiseline nastaje polimer poznat pod imenom perlon. Od perlona se izrađuju različiti predmeti, primjerice remenje za satove, četke za čišćenje, pribor za pecanje. Za kraj ponovite i uvježbajte. Proučite primjere i riješite zadatke u svojem udžbeniku i zbirci zadataka. Riješite sljedeće zadatke. Strukturnim formulama prikaži tereftalnu kiselinu i još dva njezina izomera, čija su trivijalna imena ftalna kiselina i izoftalna kiselina, i nazovi ih sustavnim imenima. Kojoj skupini izomera pripadaju? Zadatak 2. Strukturnom formulom prikaži molekule monomera iz kojih nastaje najlon 10,6 te dio strukture samog polimera. Zadatak 3a. Na temelju strukturnih formula monomera u tablici 1 prikaži dio strukture polistirena, politetrafluoretena i polimetilmetakrilata. B. Izračunaj masu molekule polistirena koja se sastoji od 5000 monomera. I C. Istraži koja su svojstva politetrafluoretena ključna za njegovu upotrebu pri izradi kuhinskog suđa te odnjevih predmeta i obuće koja nosi oznaku Gore-Tex. Zadatak 4. Strukturnom formulom prikaži polimer nastao kondenzacijom 4 molekula etilenglikola. Zadatak 5. Jednadžbama kemijskih reakcija prikaži nastajanje etiletanoata i metilpropenoata. Zadatak 6a. Odredi broj molekula monomera N u molekuli polietena čija je masa 40 grama. I B. Koliko ugljikovih atoma sadržava ta molekula. Dragi maturanti, hvala vam što ste o adicijskim i kondenzacijskim polimerima učili sa mnom. Srdačan pozdrav!